Dame i gospodo, poštovani prijatelji, dobrodošli na novo predavanje u okviru Tribinskog programa Kulturnog centra Novog Sada. Danas razgovaramo o srpsko-hrvatskim odnosima u Bosni i Hercegovini u 1992. godini, o Republici Srpskoj i Hrvatskoj zajednici Herceg-Bosni, a sve u okviru velikog serijala koji se odnosi na analizu srpsko-hrvatskih odnosa ne samo u Bosni i Hercegovini od 19. veka pa sve do današnjih dana. Sve istorijske razlike, sve istorijske suprotnosti, sukobi civilizacija, različitih kulturnih nasleđa, geopolitičkih interesa velikih sila u Bosni i Hercegovini od 19. veka pa sve do kraja 20. veka ulili su se upravo u 1992. godini, kada je Bosna i Hercegovina zbog svih tih iskušenja i tog nasleđa nepravde i tiranije, kako tuđinskih, okupatorskih vlasti, tako i komunističkog diktatorskog režima posle 1945. godine, sve to zajedno je dovelo do činjenice, sada istorijske činjenice, da je Bosna i Hercegovina 1992. godine eksplodirala i to u grotlu pakla koji je napravljen decenijama unazad. Kao što smo imali prilike u ranijim predavanjima da čujemo, taj rat iz 1992. godine, za koji mnogi kažu da je bio nepotreban, a svakako je bio najkrvaviji na prostoru bivše Jugoslavije s kraja 20. veka, taj rat je svoje seme imao u 1991. godine, odnosno seme tog rata je posejano nekoliko meseci pre tog čuvenog marta i aprila iz 1992. godine. Naravno, mi ćemo se sada fokusirati na analizu, uz pokušaj stvaranja neke sinteze u vezi sa odnosima između Srba i Hrvata, ali ćemo se fokusirati, dakle, na odnose, na položaj hrvatskog i srpskog naroda u 1992. godini, uz jednu manju retrospektivu šta se to događalo u poslednjim mesecima 1991. godine, koji su naravno uslovili i taj veliki sukob, odnosno rat, u 1992. godini. Čuli smo u okviru prethodnih predavanja, hrvatska nacionalna zajednica, podstaknuta procesima u samoj Hrvatskoj, mobilisala se i na političkoj, boga mi i na vojnoj, osnovi upravo u tim poslednjim mesecima 1991. godine. Hrvatski narod, hrvatski nacionalni identitet od svog stvaranja krajem 19. veka i početkom 20. veka u Bosni i Hercegovini uvek je bio značajno oslonjen ili praktično je bio, ili praktično je zavisio od političkih stavova, opredeljenja i agendi zvaničnog Zagreba. Samim tim je zvanični Zagreb uvek i određivao sudbinu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Hrvatska, zvanična Hrvatska, Tuđmanova Hrvatska, tada 1991. godine, u naporima da stvori sopstvenu nezavisnost, nezavisnost svoje države, na tekovinama i komunističkog nasleđa političkog, svakako i ustaškog ili neustaškog političkog nasleđa, na simbiozi ta dva nasleđa, uz ogromnu podršku Svete stolice i Rimokatoličke crkve, ona je Bosnu i Hercegovinu posmatrala kao svojevrstan poligon ili oslonac u toj borbi za stvaranje, za stvaranjem nezavisne hrvatske države. Na taj način je ona odredila i sudbinu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Iz svih tih razloga, kako bi olakšala položaj sobstvene borbe protiv srpske krajine, protiv Jugoslovenske narodne armije i protiv same SFRJ Jugoslavije na izdisaju, ona je snažno podržavala i podstrekivala Aliju Izetbegovića, islamskog fundamentalistu i bošnjačkog nacionalistu, u njegovim vizijama nezavisne Bosne i Hercegovine kao unitarne države koja bi trebalo da predstavlja matičnu političku zajednicu za kompletan tada muslimanski, danas bošnjački narod, u kojima bi, sledstveno tome, srpski i hrvatski narod
imali marginalnu ulogu ili bi njihovi položaji bili svedeni na nivo nacionalne ili obespravljene manjine. Sa tendencijom da vremenom jednostavno putem iseljavanja ili političkih pristisaka i nestanu sa prostora Bosne i Hercegovine. Hrvati u Bosni i Hercegovini, najveći deo njihovog političkog vođstva okupljen prvenstveno u Hrvatskoj demokratskoj zajednici Bosne i Hercegovine, koja je već tada predstavljala veliki nacionalni pokret Hrvata, ne samo u Bosni i Hercegovini, oni su svesni toga. I oni su svesni da Franjo Tuđman u naporima da ohrabri do kraja Aliju Izetbegovića, da zatraži pod znacima navoda nezavisno za Bosnu i Hercegovinu, da se na taj način odvoji od Jugoslavije, oni su bili svesni da će upravo tim putem sebe dovesti, odnosno da će oni biti dovedeni u jedan marginalni položaj u odnosu na brojniju i svakako snažniju muslimansku političku i nacionalnu zajednicu. Koristimo reč muslimani za odrednicu u vezi sa nacionalnom zajednicom iz tog perioda, jer je to bio zvanični naziv za nacionalni identitet današnjih Bošnjaka, ne samo u Bosni i Hercegovini. Alija Izetbegović, bakar istoriografija danas to tvrdi, sve do druge polovine 1991. godine još se kolebao. Tvrdi se da je on imao taj neopredeljen, kolebljiv stav iz razloga što nije imao političkog iskustva, sa čim se ja apsolutno ne slažem. Ne mogu da kažem da je Alija Izetbegović bio vešt političar. Svakako nije bio mudar. Ali Alija Izetbegović je, kao što smo i to više puta naglašavali, on je kod sebe negovao snažna verska, fundamentalistička ubeđenja. Mnogo više nego bošnjačko-nacionalno ili muslimansko-nacionalna u tom periodu. On jeste zasigurno, intimno, a onda i javno, od druge polovine 1991. godine, zastupao stav da bi Bosna i Hercegovina trebalo da bude nezavisna država. Nije govorio u to vreme da bi to trebalo da bude isključivo država Bošnjaka ili muslimanskog naroda. Govorio je tada o multietničkom, višenacionalnom karakteru Bosne i Hercegovine kao imperativu zbog kog bi Bosna i Hercegovina trebalo da bude samostalna međunarodno priznata država. Ali ono što ja mislim da on nikada nije se kolebao u vezi sa tim pitanjem. On je negovao najsnažnije antisrpske sentimente u svom karakteru, a onda i u političkom delovanju. Možda su ti sentimenti bili podstaknuti upravo tim ekstremnim verskim ubeđenjima, karakterom njegove ličnosti, ali svejedno, mislim da se on tu apsolutno nije kolebao i da je on vrlo svesno, prvo intimno, privatno, a onda kasnije politički javno, se već 1991. godine opredelio za put nezavisnosti i put podrške Franji Tuđmanu u njegovim naporima da sruši Jugoslaviju i na taj način obezbedi samostalnost Hrvatskoj državi, nadajući se da će u tom vozu bez mašinovođe, koji je odveo jugoslovenski voz u propast i u ratu, katastrofu, da će na taj način obezbediti svoju i sebi svoju državicu u okvirima granica federalne jedinice Bosne i Hercegovine. A onda u perspektivi da će to postati bošnjačka nacionalna država bez Srba i bez Hrvata. Te činjenice Hrvati u Bosni i Hercegovini, odnosno najveći deo, kako rekao smo, njihovog rukovodstva okupljen u Hrvatskoj demokratskoj zajednici Bosni i Hercegovine je svest. Naročito ta svest je bila razvijena u jugozapadnim delovima Bosne i Hercegovine, zapravo u zapadnoj Hercegovini i još više, i delimično makar u severnoj Bosni, odnosno na prostoru Posavine. Nešto drugačiji možda stav je bio pojedini hrvatski političara i intelektualaca, na primer Stjepana Kljujića, tada predsednika Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda, predsednika Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i člana predsedništva Socijalističke republike Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda. Govorili smo ranije o njemu kao sarajevskom novinaru, dopisniku Vjesnika, koji je u to vreme već u političkom smislu snažno gravitirao prema stavovima Alije Izetbegovića.
i gotovo u potpunosti sopstvenu politiku podredio interesima stranke demokratske akcije, Alije Izetbegovića i muslimanskog vođstva u Sarajevu. I on se snažno zalagao, odnosno pružao je podršku ideji nezavisnosti Bosne i Hercegovine, kako je on to video države njenih građana, u kojoj će svaki čovek imati sopstveni glas, gde će to biti, dakle, država svakog pojedinca, svakog državljana i građanina Bosne i Hercegovine, bez obzira na njegovo etničko, versko ili nacionalno poreklo, što divno zvuči, zaista jedno idealno društvo, prepuno harmonije, ali kompletna istorija Bosne i Hercegovine, svi ti sukobi civilizacija, različitih kultura i, kažem, političkih i geopolitičkih interesa, uslovili su činjenicu da Bosna i Hercegovina, kako je to zamišlja Stjepan Kljuć, ne može da na taj način opstane. I Stjepan Kljuć i Alija Izetbegović su toga i te kako svesni tada. Svestan je i Franjo Tuđman. Svesno je i rukovodstvo HDZ-a Bosne i Hercegovine u Zapadnoj Hercegovini, koji u to vreme već čvrsto predvodi Mate Boban, budući lider hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, ali i predsednik Hrvatske zajednice Bosne i Hercegovine od 1992. do 1994. godine. Svi su toga svesni. Da je moguće, da je takva multietnička Bosna i Hercegovina kao država njenih građana bila moguća, pa ona bi nastala još pola veka ili čak čitav vek ranije. Kako nije bila moguća tad, nije bila moguća ni 1991. godine. Nećemo se vraćati na sve uzroke, na sve razloge, uslove zbog kojih to nije bilo moguće. I hrvatski, kažem, narod je i te kako svestan te činjenice. Multietnička Bosna za i današnje bošnjačko političko rukovodstvo, za njihove političke i nacionalne elite, je samo paravan, dimna zavesa, koja bi trebalo da predstavlja politički korak u njihovim nastojanjima da avnojevske granice Bosne i Hercegovine pretvore u državne, političke i nacionalne granice bošnjačkog naroda, u kom nema mesta, u kojim nema mesta za srpski i hrvatski, odnosno za druga dva konstitutivna naroda. Kažem, Hrvati su tada toga svesni, ali malo šta mogu da učine. Oni nemaju ni kapacitet, nemaju možda ni volje, nemaju snage, da se odupru nastojanjima Franje Tuđmana da njihove interese podredi svojim političkim interesima u borbi za nezavisnost Hrvatske države. I na taj način ih žrtvuje u samoj Bosni i Hercegovini za ciljeve muslimanskog vođstva. Ne kažem da je to bila prvorazredna Tuđmanova intencija. On se nadao da kada dođe trenutak raspada Jugoslavije, da će u tom trenutku raspasti se i Bosna i Hercegovina, bila ona nezavisna ili ne, i da će onda Hrvatska i hrvatski narod u Bosni i Hercegovini uspeti da okupe hrvatske etničke teritorije u Bosni i Hercegovini, istorijskih nikad nije ni bilo, i da će te teritorije onda biti transformisane u jednu političku teritorijalnu zajednicu sa perspektivom da se one prisajedine, priključe toj nezavisnoj hrvatskoj državi. Ako do toga ne dođe, pošto je već tada bilo jasno da takve vizije Franje Tuđmana ne podržava međunarodna zajednica, nije to bio ni cilj Alije Izetbegovića, onda su se nadali da će ta nezavisna Bosna i Hercegovina, u kojoj ne bi bilo mesta za srpski narod, za srpski identitet, da će ona prirodno gravitirati prema Zagrebu, da će biti svojevrsni hrvatski protektorat i na taj način svoju sudbinu vezati uz nezavisnu hrvatsku državu. Što opet nije bio u perspektivi, pre svega voljom međunarodne zajednice, u perspektivi to nije bila njena sudbina. Nije ni danas. Franjo Tuđman i te kako tada shvata, kao i srpski političari u Bosni i Hercegovini, kao i hrvatski, možda i mnogi muslimanski, da mera državnosti Bosne i Hercegovine može da opstane
samo u okvirima nekakve institucionalne zajednice, bila ona država, federacija, konfederacija, unija, između Zagreba i Beograda. Samo u tim uslovima može da postoji nekakva državnost Bosne i Hercegovine. Ako te institucionalne zajednice u kojoj bi bili Zagreb i Beograd nema, onda Bosna i Hercegovina ne može da opstane kao država. Ona može biti samo podeljena. Srpski narod je već tada dobrano podeljen. U pet, dominantno u pet, ili najdominantnije u četiri od šest federalnih jedinica, odnosno republika u SFRJ. I srpski narod je konstitutivan u Bosni i Hercegovini prema Ustavu. Ali svi smo mi videli koliko to slovo konstitutivnosti znači u slučaju Hrvatske, jer je srpski narod i tamo bio konstitutivan. Pa su njegova konstitutivna prava ne samo zaobiđena, nego i brutalno izbrisana, pogažena. Zbog čega je i nastala Republika Srpska Krajina, koja će nestati u vihoru Oluje i zločinačkom politikom upravo Franje Tuđmana i njegovih ustaških falangi iz 1995. godine. Srbi su toga svesni i u Bosni i Hercegovini. Radovan Karadžić, harizmatični vođa Srba u Bosni i Hercegovini i predsjednik Srpske demokratske stranke i rukovodstvo SDS-a koje je okupljeno oko njega, on od toga strahuje. Jedina politika SDS-a u to vreme je bila da Jugoslavija opstane kao federalna jedinica, kao federalna država, da Bosna i Hercegovina ostane federalna jedinica u Bosni i Hercegovini, a u slučaju da bošnjački, odnosno muslimanski i hrvatski narod ipak odluče da izađu iz te Jugoslavije, da se onda i srpskom narodu omogući njegovo konstitutivno pravo da u toj Jugoslaviji, već postojećoj državi, ostane. Ili pojednostavljeno rečeno, ukoliko želite da izađete iz Jugoslavije, slobodno, otvorena su vam vrata, otvoren put. Ali to ne znači da možete i kompletnu Bosnu i Hercegovinu i sve njene građane da povedete sa sobom. Jer Srbi žele, ne u tom trenutku, ne žele da žive u Srbiji. Ne žele nikakvu veliku Srbiju, ne postoji nikakav plan o velikoj Srbiji tada. To nikome nije u glavi. Najmanje Radovanu Karadžiću ili Slobodanu Miloševiću, šta god ko misli o njemu. Radovan Karadžić i političko vođstvo Srba u Bosni i Hercegovini, Srpske demokratske stranke kao nacionalnog pokreta Srba u Bosni i Hercegovini, oni žele samo opstanak Jugoslavije kao meru opstanka srpskog naroda na okupu u okviru neke političke institucije, odnosno neke državne zajednice. Nema planova o Velikoj Srbiji, nema planova o Republici Srpskoj. Da je postojao neki plan, kao što to lepo pišu i Čedomir Antić i Nenad Kecmanović u istoriji Republike Srpske, pa valjda bi Milošević prvo podstakao stvaranje SDS-a u Bosni i Hercegovini, stvaranje srpskih vojnih jedinica, paravojnih, vojnih, u Bosni i Hercegovini, valjda bi prvo tamo stvarao paralelnu političku strukturu srpskih nacionalnih i političkih institucija, pa tek onda u Hrvatskoj. Prirodno, Bosna i Hercegovina najvećim svojim delom, odnosno srpski narod u Bosni i Hercegovini, tada ga u Bosni i Hercegovini ima 1,5 miliona, 1,5 miliona građana srpske nacionalnosti, pa valjda bi tu prvo stvarao srpsku političku strukturu, a ne u Hrvatskoj. A upravo je bilo obratno. Srpska demokratska stranka prvo je nastala u Hrvatskoj, pa onda u Bosni i Hercegovini. Ne, nema nikakvog tu plana. Postoji jedini plan da se Srbi u Bosni i Hercegovini zaštite od mogućnosti da im se ponovi 1941. godina i genocid. I znaju, oni su uvereni tada, da od genocida ih može zaštititi samo Jugoslovenska država, u kojoj će svi Srbi živeti u jednoj političkoj zajednici. Pa kad se kaže to je veliki zločinački plan Slobodana Miloševića da svi Srbi žive u jednoj državi, ne znam šta je tu zločin da svi Srbi žive u jednoj državi.
a nije zločin da svi Slovenci ili svi Hrvati ili svi Makedonci ili svi Italijani da žive u jednoj državi, šta je tu sporno? Ali hajde i da je to sporno. Hajde da se složimo, možda je to sporno. Ali Srbi već jesu živeli u jednoj državi, u Jugoslaviji. I onda je neko brutalno srušio tu državu i naterao Srbe da žive u Bosni i Hercegovini sa tvrdnjom da Bosna i Hercegovina ne sme da se raspadne, da ona ima svoj integritet, da ona ima svoju teritorijalnu celovitost, svoj suverenitet, a Jugoslavija nema. Zašto je bosansko-hercegovački integritet i suverenitet važniji, prevashodniji od onog jugoslovenskog? Pa upravo zato što na taj način Srbi neće živeti u jednoj državi. Što je bio san hrvatskog političkog pokreta još od stvaranja Jugoslavije 1918. godine i što su do kraja razradili, utemeljili kao srž kolektivne svesti kako druge Srbije u samoj Srbiji, tako i svih političkih centara moći u bivšim jugoslovenskim antisrpski opredeljenim državama, to je bio, dakle, u vreme komunističkog režima je razvijena ta svest da Srbima nipošto ne bi trebalo dopustiti da žive u jednoj državi, pa bila ona Jugoslavija ili neka druga zemlja, kako bi što lakše nestali. To je njihov cilj. To im je bio cilj i te 1991. godine. I rekli smo već 14. i 15. oktobra 1991. godine Skupština Bosne i Hercegovine, gde su zastupljena tri naroda konstitutivna, gde svaki narod ima pravo na svoj glas. Ne može se pogaziti volja jednog naroda u korist druga dva. Alija Izetbegović i predstavnici stranke Demokratske akcije Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine predlažu tada memorandum o suverenitetu i državnosti Bosne i Hercegovine, gde se predviđa da Bosna i Hercegovina će ostati u federalnoj Jugoslaviji, naravno suspendovaće nadležnosti savezne države na teritoriji Bosne i Hercegovine do razrešenja političke krize, a već tada Badinterova komisija prosuđuje da Jugoslavija je nestala praktički i da će svaki narod, odnosno svaka republika imati pravo da zatraži nezavisnost ukoliko ona to želi. Usvajaju, dakle, memorandum gde se suspenduje nadležnost, pre svega zakonodavna i upravna savezne države, i predviđa se da će Bosna i Hercegovina ostati u saveznoj državi Jugoslaviji samo ako i sve druge republike takođe ostanu u njoj. A već tada su Hrvatska i Slovenija proglasile nezavisnost. SDS tada žestoko, i ne samo SDS, već svi srpski poslanici, bez obzira kojoj su političkoj partiji pripadali, oni se oštro protive tom memorandumu. Međutim, to nije vredelo, kao što znamo. Bez prisustva srpskih poslanika, muslimansko-hrvatska većina u parlamentu je izglasala, odnosno usvojila taj memorandum, uskoro će usvojiti i zakon o referendumu o nezavisnosti Bosne i Hercegovine, koji će biti održan 29. februara i 1. marta 1992. godine. Zbog činjenice da su konstitutivna prava Srba tako brutalno pregažena, 24. oktobra srpski poslanici su se okupili u Skupštini, odnosno oformili su novo telo, Skupštinu srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, koja će vremenom prerasti u Narodnu skupštinu Republike Srpske naredne godine. 9. i 10. novembra na osnovu odluka te skupštine održan je plebiscit srpskog naroda, pre svega u Bosni i Hercegovini, sa pitanjem o budućnosti njihovog položaja u toj federalnoj jedinici. Pitanje na plebiscitu je bilo da li želite da ostanete, ja parafraziram to pitanje, da li želite da Bosna i Hercegovina ostane u sastavu SFR Jugoslavije ili ne. 99,5% Srba, 1.350.000 građana, je reklo da. Uglavnom su Srbi izašli na taj plebiscit. Posle toga Skupština
srpskog naroda u Bosni i Hercegovini usvaja odluku da sve one opštine, sve teritorije onih opština u kome su dominantno građani glasali za ostanak u Jugoslaviji, da se okupe u jednu od šest autonomnih jedinica koje su već u tom trenutku stvorene na prostoru Bosne i Hercegovine. Srpska autonomna oblast Birač, Srpska autonomna oblast Severna Bosna, Srpska autonomna oblast Semberija, Srpska autonomna oblast Romanija, Srpska autonomna oblast Hercegovina i autonomna regija Krajina sa centrom u Banja Luci. Te autonomne jedinice su bile formirane u skladu sa Ustavom i pozitivnim propisima Bosne i Hercegovine, Socijalističke republike Bosne i Hercegovine, gde je ostavljena bila mogućnost da svaka opština, odnosno sve opštine, imaju pravo da se po određenim kriterijima udružuju sa drugim opštinama u te autonomne jedinice, odnosno autonomne teritorijalne političke zajednice, što je srpski narod to pravo i iskoristio. To će postati nukleus buduće Republike Srpske i upravo krajem decembra, kada je već postalo očigledno da Stranka demokratske akcije i Hrvatska demokratska zajednica guraju Bosnu i Hercegovinu u nezavisnost, u referendum o njenom statusu, za kraj februara, početak marta naredne godine, Skupština srpskog naroda Bosne i Hercegovine je usvojila propise o hitnom konstituisanju države srpskog naroda na prostoru Bosne i Hercegovine, koja bi trebalo da bude federalna jedinica države Jugoslavije, ukoliko Bosna i Hercegovina izađe iz sastava Jugoslavije. Rekli smo, Hrvatska demokratska zajednica u najvećoj meri je svesna da će bezuslovna podrška referendumu o nezavisnosti Bosne i Hercegovine Hrvate u Bosni i Hercegovini odvesti u neravnopravan položaj, jer će biti majorizovani od strane muslimanske većine. Taj stav čvrsto neguje kod sebe Mate Boban, privrednik, ekonomista iz Gruda, s krajnjeg, dakle, jugozapada Bosne i Hercegovine, zapada Hercegovine, i koristeći pravo koje su već upotrebili Srbi u Bosni i Hercegovini, Srpska demokratska stranka pre svega, već je od leta 1991. godine pa sve do kraja novembra te godine i Hrvatska zajednica počinje da se konstituiše na istim osnovama kao i Srpska u Bosni i Hercegovini. Na osnovu odluka organa, i to centralnih organa Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, uz protivljenje pojedinih intelektualaca i političara iz urbanih centara poput Sarajeva, na primer Stjepana Kljujića, već do početka novembra formirano je nekoliko hrvatskih zajednica, kao političkih, kulturoloških, upravnih, svakako i teritorijalnih, autonomnih jedinica u Bosni i Hercegovini, gde se više opština udružuje u jednu zajednicu. Formirana je Hrvatska zajednica Herceg Bosna, koja je uključivala Zapadnu Hercegovinu, neki 30 opština, Zapadnu Hercegovinu i Centralnu Bosnu. Formirana je i Hrvatska zajednica Severna Bosna, odnosno Posavina. Makar deklarativno formirana je Hrvatska zajednica Usora, Hrvatska zajednica Krajina u Banja Luci, zatim Vrhbosanska hrvatska zajednica sa sedištem u Sarajevu, ali tamo gde su Hrvati bili u ekstremnoj manjini, uglavnom te proglašenja tih hrvatskih zajednica ostale su samo nominalna, nikada nisu realizovane. Ali 18. novembra, Hrvatska zajednica Središnja Bosna i Hrvatska zajednica Herceg Bosna, koja je funkcionisala na prostoru Zapadne Hercegovine, tada se udružuju u Grudama, gde je proglašena prisajedinjenje, fuzija Hrvatske zajednice Središnja Bosna u Hrvatsku zajednicu Herceg Bosnu. Tada hrvatsko političko rukovodstvo ističe da se oni zalažu za nezavisnost Bosne i Hercegovine,
kao najbolji izraz težnji hrvatskog naroda, ali se zalažu za to da Bosna i Hercegovina bude složena država u kojoj će nacionalni individualiteti, tri identiteta, biti institucionalno poštovani i prepoznati putem ustava budućeg Bosne i Hercegovine kao kor, kao fundament same državnosti Bosne i Hercegovine. Oni se tada, kao i Srbi, zalažu za kantonizaciju Bosne i Hercegovine, za stvaranje najmanje tri nacionalna kantona koji bi najveći deo nadležnosti koju ima jedna država sam praktikovao, svaki kanton za sebe bi sam praktikovao, a gde bi najmanji interes zajednički, tri nacionalna identiteta u Bosni i Hercegovini, kao što su spoljna politika, odbrambena politika, monetarna politika, javne financije i tako dalje, spoljna politika, da bi te nadležnosti trebalo da praktikuje država Bosne i Hercegovine. To je stav hrvatskog političkog vojstva okupljenog u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, pre svega onog iz Hercegovine i sa severa Bosne. 9. januara 1992. godine u Holiday Innu, u Sarajevu, u hotelu Holiday Inn, Skupština srpskog naroda Bosne i Hercegovine, dakle na dan Svetog Stefana, proglašava Republiku Srpsku. Tih šest autonomnih jedinica se udružuju u jednu, koja je dobila naziv Republika Srpskog naroda Bosne i Hercegovine. Preteča Republike Srpske. Na taj način, po prvi put u istoriji, srpski narod gotovo apsolutno, hrvatski narod svakako poluautonomno, sami, srpski i hrvatski narod sami u Bosni i Hercegovini odlučuju da formiraju dve svoje države. Sa različitim, jeli, stepenom suvereniteta, sa različitim stepenom nadležnosti, ali to je bilo po prvi put da, na primjer, srpski narod rešenje za svoj položaj u Bosni i Hercegovini traži van konteksta Jugoslavije, pa čak i van konteksta odnosa Srbije prema tom položaju Srba u Bosni i Hercegovini. Slično tome i hrvatski narod zadovoljava interese svoje matice Hrvatske da podržava nezavisnost Bosne i Hercegovine, svakako i Hrvati u Bosni i Hercegovini žele što pre da se izdvoje iz Jugoslavije, svakako dominantno u njihovoj kolektivnoj političkoj svesti neguju se, bili su negovani antisrpski sentimenti. Rat u Hrvatskoj protiv Krajine duboko je antagonizovao i hrvatski svet u Bosni i Hercegovini. Tako da u velikom stepenu zavisnosti od zvaničnog Zagreba i Hrvati formiraju nukleus nekakve svoje državne zajednice u okviru Bosne i Hercegovine. Van, kažem, jugoslovenskog, austro-ugarskog i bilo kog drugog nadnacionalnog, naddržavnog konteksta ili formata. 25. januara 1992. godine Skupština Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine usvaja zakon o referendumu. Tada je izbjegnuto takozvano livanjsko pitanje. Naime, Hrvati iz Hercegovine, iz Herceg Bosne, iz Hrvatske zajednice Herceg Bosne, uslovljavaju tada podršku hrvatskom narodu na referendumu o nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Svi su znali da Srbi neće izaći na taj referendum. I Srpska demokratska stranka poziva srpski narod da bojkotuju taj referendum, da pokažu kompletnoj međunarodnoj zajednici da jedan ceo konstitutivni narod ne prihvata da o njihovom položaju, da o njegovom položaju odlučuju druga dva naroda mimo njegovog mišljenja. Ali sada i Hrvati vide da ukoliko Bosna i Hercegovina bude konstituisana kao međunarodno priznata država na osnovama već postojećeg ustava koji definiše Bosnu kao unitarnu državu, da će i njihov položaj ostati majorizovan od strane muslimanskog političkog vođstva. Te oni, na sastanku u Livnu, Hrvatska zajednica Herceg Bosna zahteva da umesto pitanja na referendumu da li ste za nezavisnu, suverenu Bosnu i Hercegovinu kao državu njenih građana, muslimana, Srba i Hrvata,
da to referendumsko pitanje glasi da li ste za nezavisnu državu, Bosnu i Hercegovinu, kao državu njenih naroda koji svoja prava ostvaruju u svojim nacionalnim kantonima. Oni su na taj način hteli već da preduprede, odnosno da uslove nezavisnost Bosne i Hercegovine kantonizacijom, preuređenjem administrativno-političke strukture Bosne i Hercegovine i da na taj način zaštite svoje nacionalne interese. Muslimansko vojstvo, čak i zvanični Zagreb, je to odbacilo i znamo kako referendumsko pitanje glasilo onako kako ga je historiografija, ali kolektivna svest, kako su ga upamtili, bez spominjanja preuređenja unutrašnjeg Bosne i Hercegovine. Referendum je zaista održan 29. februara i 1. marta i na njega je izašlo negde oko 63% građana Bosne i Hercegovine. Prema Ustavu Bosne i Hercegovine, tadašnje, Socijalističke republike Bosne i Hercegovine, da bi referendum uspeo, da bi on bio punovažan, bilo je potrebno da se na njega odazove 66,66% građana Bosne i Hercegovine, što nije ostvareno. 96% onih izašlih su glasali u prilog za nezavisnost Bosne i Hercegovine. 28. februara Skupština srpskog naroda Bosne i Hercegovine usvojila je ustav svoje države, koja je od tog trenutka dobija naziv Srpska republika Bosne i Hercegovine. 1. marta, drugi dan održavanja referenduma, u Sarajevu je počinjen stravičan zločin. Muslimanski politički instruisani agenti bezbednosti, državne bezbednosti Bosne i Hercegovine, svakako iz kriminalnog miljeja, Ramiz Delović Ćelo, Ismet Švrakić, organizovali su ubistvo srpskog svata na jednoj srpskoj svadbi, u strogom centru grada, na Baščarši, gde su muslimanski kriminalci pucali na svatove i tom prilikom ubili Nikolu Gardovića, mladoženjenog oca, starog svata. Već mesecima u Bosni i Hercegovini vladaju strahovite napetosti. Rat u Hrvatskoj podigao je razumljivo tenzije u Bosni i Hercegovini do nesluđenih visina. Sada, u uslovima, jeli, nelegalnog referenduma, još manje legalne nezavisnosti Bosne i Hercegovine, koja je izglasana na tom referendumu, gde je bilo svima jasno, posebno Srbima, da nezavisnost Bosne i Hercegovine ima snažnu podršku međunarodne zajednice i evropske zajednice, i svakako i Sjedinjenih Američkih Država, u uslovima gde se ratni okršaji odvijaju uglavnom u pograničnim delovima Bosne i Hercegovine, na primjer u selu Ravno, u Hercegovini u oktobru, 1. oktobra 1991. godine, gde je došlo do sukoba između Jugoslovenske narodne armije i naoružanih hrvatskih paravojnih jedinica, ali i na drugim mestima u Bosni i Hercegovini, postalo je potpuno jasno da će to ubistvo i onako proključalo situaciju, po znacima navoda, u Bosni i Hercegovini, pretvoriti u vulkan. I to vulkan u toku erupcije. Već narednog dana muslimanska čaršija u Sarajevu je slavila ubistvo Nikole Gardovića. Veći deo politički antagonizovanih građana, kako Sarajeva, muslimanskih građana i hrvatskih građana Sarajeva, su slavili Bajramovića Ćelu i ubice sa Baščaršije kao nacionalne heroje. Tada, tu noć, Srpska demokratska stranka u Sarajevu poziva svoje aktiviste, simpatizere i građane na blokadu Sarajeva. Podižu se čuvene barikade.
koje su profunkcionisale u svim onim delovima Sarajeva, a to su uglavnom prigradske opštine, nekoliko urbanih opština, u kojima je srpski narod činio većinu u etničkom smislu. Na taj način su bile formirane i linije fronta u budućem ratu u samom gradu Sarajevo. U Sarajevu je prema zvaničnim podacima iz 1991. godine, zvaničnim podacima sa popisa stanovništva, u Sarajevu je živjelo 157.000 Srba i neki 62.000 Jugoslovena, koji su uglavnom bili Srbi, prema etničkom poreklu, i živelo je negde oko 220.000 muslimana i 35.000 Hrvata. Ako posmatramo nepokretnosti, vlasništvo nad nepokretnostima, pogotovo zemljište, nepokretnu imovinu, dve trećine atara sarajevskih, još iz 19. veka, nalazili su se u vlasništvu srpskih porodica ili njihovih naslednika, pošto su privatni vlasnici Srbi i Sarajeva uglavnom stradali u genocidu 1941. godine. Sarajevo je blokirano za jednu noć, bez neke velike podrške Jugoslovenske narodne armije, koja je u tom trenutku već jednonacionalna. 1991. godine nije bila jednonacionalna. Ko je kriv za rat, možda se i najbolje vidi prema statistici ubistava Srba u Jugoslovenskoj narodnoj armiji na prostoru Bosne i Hercegovine. 71% svih stradalih vojnika u lokalnim, odnosno u okršajima lokalnog karaktera, lokalnog intenziteta, su bili Srbi. 14% su bili muslimani, ostatak su bili Hrvati. A Jugoslovenska narodna armija je tada predstavljena kao najveća vojna sila u tom delu Evrope. Naravno da je širena i fama o tome da je i četvrta vojna sila u Evropi. Pa kako je moguće takva vojna sila da doživi to da njene vojnike ubijaju širom Bosne i Hercegovine, i to paravojne jedinice, kako Hrvata, tako i Srba, tako i muslimana. I pri tom da u okviru tih jedinica 71% stradalih budu Srbi. Kako onda mogu biti Srbi krivi za rat i za agresiju? Kako može biti Radovan Karadžić odgovoran za tako nešto? On u to vreme nema nikakve veze sa Jugoslovenskom narodnom armijom. Ima političko razumevanje, ali opterećeno brojnim razlikama sa Slobodanom Miloševićem. Ima podršku Srbije. Svakako da Srbi imaju podršku Srbije da zaštite svoje gole živote. Ali Slobodan Milošević i Radovan Karadžić u to vreme su praktično u stvari do kraja Miloševićevog života, do kraja njihovih političkih karijera, oni su apsolutno na suprotstavljenim političkim polovima. Pa da je Radovan Karadžić bio kreatura Miloševića, valjda na prvom mestu Milošević ne bi stvarao, a nije bio glup čovek, ne bi stvarao ideološki potpuno suprotstavljenu političku ličnost. Možda je Radovan Karadžić najviše poverenja, odnosno najviše mentorstva u tom političkom smislu imao od svojih književnih saboraca, odnosno književnih saradnika, pesnika i pisaca, poput, na primjer, Dobrice Ćosića, Rajka Petrova Noga i drugi. Milošević jeste bio politički autoritet, ali ne i njegov lični. I oni su sve vreme i rata i svojih političkih karijera međusobno suprotstavljeni. Ali tada, tu noć, 1. i 2. marta 1992. godine, Srbi su uspeli u najvećoj meri da zaštite one delove Sarajeva koje su se nalazili pod njihovom, gde su Srbi činili etničku većinu. Narednog dana došlo je do sporazuma uz posredstvo Jugoslovenske narodne armije između Alije Izetbegovića i predstavnika Srpske demokratske stranke o deblokadi Sarajeva. Ali koje suštinski tim sporazumom ništa nije bilo rešeno. Počeli su do duše pregovori o položaju Bosne i Hercegovine. I to uz posredovanje međunarodne zajednice. Srbi su se konačno složili, čak su i na to pristali, da Bosna i Hercegovina bude nezavisna država.
Dakle, odriču se svog jedinog programa, jedine tačke programa, da Bosna i Hercegovina ostane u Jugoslaviji, u nekom obliku. Pristaju na to da Bosna i Hercegovina bude nezavisna država. Svesni su da međunarodna zajednica, s obzirom na to da je podržala, govorimo o Evropskoj uniji, Evropskoj zajednici, Nemačkoj, govorimo o Sjedinjenim Američkim Državama, s obzirom na to da su podržali i Hrvatsku, i Sloveniju, i Makedoniju na putu njihove nezavisnosti, već otvoreno su tada najavljivali da će oni podržati i Bosnu i Hercegovinu. Da samo traže da referendumom građani se izjasne o svom položaju. Pritom zanemarujući činjenicu da je Bosna i Hercegovina sastavljena od tri naroda, a ne od građana. Građani se politički identifikuju kroz pripadnost svojoj nacionalnoj zajednici. I tako je u Bosni i Hercegovini od 19. veka do danas. Na sreću, nažalost, nije važno, ali to je njena politička realnost. I ako tu realnost ignorišeš, onda ćeš dobiti ono što je Bosna i Hercegovina doživjela 1992. godine. I svesna je toga bila i međunarodna zajednica. Kreatori nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Svestan je toga bio i Franjo Tuđman. Svestan je toga bio i Alija Izetbegović, koji je i sam tvrdio da jedna nacija ne može da izvojuje državu bez rata. Dakle, on je svesno odgurao bošnjački narod u rat u jednom trenutku i sa Hrvatima, svakako i protiv Srba. Ratujući pritom za račun Franje Tuđmana, čega možda u tom trenutku nije bio svestan. Jedino toga. Ali Srbi tada pristaju da se odreknu svog maksimalnog cilja, da Bosna i Hercegovina ostane u federalnoj Jugoslaviji, pristaju na nezavisnost Bosne i Hercegovine, ali traže da njihova kolektivna prava, i pojedinačna naravno, kao nacionalne zajednice, budu zaštićena putem redefinisanja, transformisanja unutrašnje strukture Bosne i Hercegovine. Tako što ona više neće biti unitarna, neće se odlučivati u jednom centru. Neće postojati mogućnost da dva naroda se udruže protiv trećeg i nametnu mu svoju volju. I oko toga su se manje više sve tri strane i složile. Bilo je dogovoreno uz posredništvo međunarodne zajednice. Tada je portugalski diplomata Perez de Cuellar je vodio, pardon, Cutillero, je José Cutillero je vodio pregovore ispred Evropske zajednice i u Lisabonu su održavane runde pregovore, ne samo u Lisabonu, ali ponajviše tamo, u okviru Međunarodne konferencije za bivšu Jugoslaviju. José Cutillero je predložio da u Bosni i Hercegovini postoji nekoliko nivoa vlasti, organizacije vlasti. Jedan nivo, da budu naravno lokalne samouprave, opštine i gradovi, drugi nivo da budu provincije, odnosno kantoni, da će postojati tri nacionalna kantona i treći nivo da će to biti država Bosne i Hercegovine. I da bi onda takvu Bosnu i Hercegovinu trebalo priznati kao nezavisnu međunarodno priznatu državu i da ona kao takva postane i članica Ujedinjenih nacija. Složile su se sve tri strane sa tim predlogom. Međutim, nastao je problem kako definisati granice ta tri kantona. I bilo je dogovoreno, dakle, da najveći deo nadležnosti jedne države bude prenet upravo na te nacionalne kantone, nacionalne jedinice, nacionalno-teritorijalne i političke jedinice. A da u okviru nadležnosti države, dakle, bude rezervisane one nadležnosti koje se odnose na monetarnu politiku, javno-finansijsku politiku generalno, odbrambenu politiku, spoljnu politiku i na nekoliko drugih nadležnosti. To je bilo dogovoreno, čak i potpisano, i 25. marta, nakon potpisivanja, Alija Izetbegović je promenio mišljenje. Sasvim sigurno na podsticaj Vorena Cimermana,
koji je tada bio ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu, u Jugoslaviji, koji ga je uverio da će Bosna i Hercegovina kao unitarna država dobiti podršku Sjedinjenih Američkih Država i da će Alija Izetbegović dobiti potrebna sredstva za rat protiv onih koji se sa takvim konceptom Bosne i Hercegovine ne slažu. Ta činjenica je Bosnu i Hercegovinu odvela u rat. 6. aprila 1992. godine Evropska zajednica je priznala nezavisnost Bosne i Hercegovine. Ni jedan kriterijum za priznanje nije postojao. Dakle, niti je centralna vlada funkcionisala na prvom mestu, niti je kontrolisala 2/3 teritorije, kontrolisala nije ni 1/3 teritorije, kontrolisala možda je 1/4. A da ne govorimo da jedan kompletan konstitutivni narod je bio izrazito protiv toga. No, 7. aprila i Sjedinjene Američke Države su priznale nezavisnost Bosne i Hercegovine, a tog istog dana Skupština Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, Skupština Srpske Republike Bosne i Hercegovine je takođe priznala, je takođe proglasila nezavisnost Srpske Republike Bosne i Hercegovine. Bez obzira na to proglašenje, oni su, Srpska Republika Bosna i Hercegovina je ostala privržena sve do Dejtonskog sporazuma ideji ili konceptu da Srbi u Bosni i Hercegovini će rešenje za svoj položaj tražiti u okviru nezavisne Bosne i Hercegovine, ali sa postojanjem srpskog entiteta u okviru nje. To je od tog trenutka zvanična strategija i zvanična politika srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Nikola Koljević, Biljana Plavšić, članovi predsjedništva Socijalističke republike Bosne i Hercegovine podneli su ostavke na svoje položaje. Rukovodstvo Srpske demokratske stranke i Srpske republike Bosne i Hercegovine u nemogućim uslovima napustilo je Holiday Inn i preselilo se na Pale u prigradsku opštinu, sada deo grada Srpskog Sarajeva, Istočnog Sarajeva, a tada prigradsku opštinu grada Sarajeva. Bukvalno jedna dobrovoljačka jedinica Slavka Aleksića, vojvode Slavka Aleksića, je spasila Radovana Karadžića od hapšenja u Sarajevu. Sarajevo je proključalo, provrelo, ne samo u političkim tenzijama, nego već sada u otvorenom sukobu. Iscenirane demonstracije građana protiv rata ispred Skupštine Bosne i Hercegovine 5. aprila 1992. godine iskorištene su tada kako bi iz snajpera bilo pucano po okupljenim civilima, dvoje ljudi je tada i stradalo, a za to je bilo optužen vrh Srpske demokratske stranke i Jugoslovenska narodna armija, još uvek postojeća zvanična sila, još uvek postojeće SFRJ Jugoslavije. Tada je rulja nagrnula u zgradu Holiday Inna, hotela, ekskluzivnog hotela u centru Sarajeva, odmah pored Skupštine Bosne i Hercegovine, u pokušaju da dođe do Radovana Karadžića i do rukovodstva SDS-a. Kasnije će se ispostaviti, postoje i video snimci, da je na okupljene civile 10.000 ljudi, da je pucao Jusuf Prazina Juka, lokalni sarajevski jalijaš, kako Sarajlije kažu, kriminalac i ratni zločinac, takođe agent državne bezbednosti koji je tada radio za politički vrh Hasana Čengića, imama Hasana Čengića i Alije Izetbegovića iz Stranke demokratske akcije. Bio je potreban incident koji bi stvorio atmosferu rata, što bi onda u očima međunarodne zajednice bio dovoljan razlog da ne uvaži ni jedno pravo, ni jedan zahtev srpskog naroda i da dođe do priznanja nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Već ranije utvrđene položaje Srbi u Sarajevu su zauzeli, one položaje o kojima smo govorili od 1. marta, kad je bila blokada, odnosno barikade u Sarajevu. Nikakve opsade Sarajeva nije bilo. Ne možemo govoriti ni o kakvoj opsadi, zato što Srbi su branili svoje domove, kao i muslimani svoje. Sudbina, istorijsko nasleđe, je učinilo tako da Srbi su dominantno živeli u prigradskim opštinama.
što je stvorilo utisak da je reč o nekakvoj opsadi, namernoj opsadi Sarajeva. Ne, Srbi u Sarajevu su samo branili svoje kuće. Međutim, i pre 5. aprila, hrvatske oružane snage izvršile su nekoliko upada na teritoriju Bosne i Hercegovine, pre svega Posavine. Na taj način direktno izazivajući rat. To je namera Franje Tuđmana da prelije rat u Bosni i Hercegovini, da olakša svoj položaj u borbi protiv Krajine. Upad u Bosanski Brod, ovladavanje gotovo najvećim delom Bosanske Posavine, dogodio se početkom marta 1992. godine i već 25. marta 1992. godine izvršen je i u narednim danima, posle 25. marta, izvršen je masakr, pardon, nije 25. marta, 3. marta 1992. godine, pa sve do 25. marta 1992. godine, u selu Sjekovac kod Bosanskog Broda, tada, danas Broda, izvršen je jedan od prvih masakara nad srpskim narodom u Bosni i Hercegovini. Prvobitno je stradalo 9 ljudi, civila, iz 2 porodice, žena, dece i staraca u selu Sjekovac, koji su masakrirani. Njih je predvodile su regularne hrvatske, jedinice hrvatske vojske, ali i hrvatske obrambene snage, takozvani HOS, koji je već nastao prethodne godine u samoj Hrvatskoj od strane Dobroslava Parage, vođe Hrvatske stranke prava. Hrvatska stranka prava je u junu 1991. godine formirana i u Bosni i Hercegovini. I na njeno čelo će doći Blaž Kraljević, hrvatski ustaški emigrant proustaških sentimenata, terorista, koji je u decembru 1992. godine osnovao prve jedinice HOS-a. Njihovi pripadnici su bili u onim crnim uniformama, ličili su na ustaške legije iz Drugog svetskog rata. Zvanično komanda strukture je 3. januara 1992. godine formirana. Najveći deo HOS-a u centralnoj Bosni postao je lojalan Ali Izetbegović i oni će se uključiti u njegovu takozvanu armiju Bosne i Hercegovine ubrzo nakon početka rata. Jedan deo je prišao oružanim snagama Hrvatske zajednice Herceg Bosne, ali se Blaž Kraljević od početka sukobljavao sa Matom Bobanom i sa političkim vrhom Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Jer je bio u službi interesa Alije Izetbegovića i vođstva muslimanskog Sarajeva, muslimanskog političkog vrha u samom Sarajevu. HOS će nakon njegovog ubistva, nerazjašnjenog do danas, to ubistvo je se odigralo u avgustu 1992. godine, u sukobu između njega, HOS-a, Slobodana Praljka, jednog od komandanata Hrvatskog vijeća odbrane, i već u 1993. godini najveći deo jedinica hrvatskih obrambenih snaga, HOS-a, najekstremnijih ustaških jedinica, neustaških jedinica, se priključio Hrvatskom vijeću odbrane. Kako već spomenuh, Hrvatsko vijeće odbrane je bilo političko i vojno telo, koje je formirano 8. aprila 1992. godine, kao politički organ, političko telo sa svojom vojnom komponentom Hrvatske zajednice Herceg Bosne. 12. maja 1992. godine, nakon odluke tada već formirane Savezne Republike Jugoslavije, koje su formirale Srbije i Crna Gora 27. aprila, da se Jugoslovenska narodna armija povuče sa teritorije Bosne i Hercegovine, formirana je i Vojska Republike Srpske, odnosno u tom trenutku Vojska Srpske Republike Bosne i Hercegovine, a na čelo, na njeno čelo, kao komandant, odnosno kao načelnik štaba, glavnog štaba Srpske vojske Bosne i Hercegovine, odnosno Vojske Srpske Republike Bosne i Hercegovine, došao je general u tom trenutku, potpukovnik Ratko Mladić, koji je prvo bio načelnik štaba 2. vojnog distrikta. Na taj način su formirane osnovne komponente dve države, odnosno jedne države i druge poludržave, Republike Srpske i Hrvatske zajednice Herceg Bosne,
na početku užasnog građanskog rata u Bosni i Hercegovini. O daljem njihovim odnosima i istorijatu srpsko-hrvatskih odnosa u Bosni i Hercegovini u 1992. godini razgovarat ćemo u okviru narednog predavanja. Ja vam se zahvaljujem.